Stanje u COVID ambulantama. U rumskoj COVID ambulanti izvršeno je 159 pregleda, od toga obavljeno je 39 prvih pregleda. Pozitivnih lica na koronavirus je 6 u poslednja 24 časa. Prvih pregleda u Sremsko-Mitrovačkoj COVID ambulanti obavljeno je 48, a novoobolelih je 10. U Pećincima u COVID ambulanti izvršeno je 42 pregleda, od toga obavljeno je 32 prva pregleda, jedna osoba je novoobolela. Ukupno prvih pregleda u Šidskoj COVID ambulanti bilo je 22, pozitivnih na COVID u poslednja 24 časa je 2.